Ukrajina je danas uvela vizni režim za državljane Rusije, saopštilo je Ukrajinsko ministarstvo spoljnih poslova, uslijed prekidanja diplomatskih odnosa Kijeva i Moskve, kao i zatvaranja ukrajinske ambasade i konzulata u Rusiji. Rusi koji žele da uđu u Ukrajinu od danas će morati da predaju zahtjev za vizu u Moskvi, Sankt Peterburgu, Jekaterinburgu, Kaliningradu, Kazanju, Novosibirsku, Rostovu na Donu ili Samari. Ukrajinsko ministarstvo navodi da će zahtjeve nakon toga obrađivati ukrajinske diplomatske institucije u trećim zemljama. U saradnji sa vlastima tih država, iz Kijeva su naglasili da je, u isto vrijeme, moguće da se zabrani ulaz u Ukrajinu čak i licima koja imaju vize, o čemu će odlučivati ukrajinski granični službenici. Državna granična služba objasnila je da će obavezni uslovi biti validni pasoši, nepostojanje dokaza o zabrani ulaska, potvrda o svrsi putovanja i dovoljan iznos novca u gotovini. Ruski državljani koji žive u trećim zemljama mogu u tim državama da predaju zahtjev za vizu, javio je TAŠ.